Drugi javni konkurs koji je ovog trenutka raspisan jeste konkurs direktno prema građanima i koji se odnosi na sufinansiranju nabavke kotlova i peći na pelet. Ovde je deo sufinansiranja, znači u iznosu od 2 miliona od strane Ministarstva zaštite životne sredine. Konkurs traje 21 dan, zaključno sa 22. jule. On se malo razlikuje od ovog prvog koncepta, znači ovde direktno naši sugrađani uzimaju predračune od nabavljača kotlova i uz te predračune dostavljaju nama i potrebnu tehničku dokumentaciju o karakteristikama opreme. I ono što je bitno za, što najviše razlikuje ovaj konkurs u odnosu na ovaj prethodni, jeste da se ovde, pre svega predmet konkursa, jeste nabavka bez ugradnje. Tako da je taj konkurs i po konceptu jednostavniji i za građane i za komisiju. Ono što ga isto razlikuje od postojećeg konkursa, gde postoji ista ta komponenta sufinansiranja kotlova, jeste da je iznos malo manji, umjesto 110 je 100.000 dinara.